If you wanna fight, fight with style. Ekskluzivno u ponudi Fight Staffa, UFC sponsor kratke hlače 389 kuna. UFC sponsor bijele hlače za borbu 399 kuna. UFC sponsor crne hlače za borbu 399 kuna. Posjetite nas i naručite na www.fightstaff.hr. Stara godina tradicionalno je najvažniji datum za borilačke sportove u Japanu. Cro Cup vraća se u svoju drugu domovinu kako bi na Inoki Bombaje priredbi japanskom sumo borcu Shinichi Suzukavi poželio dobrodošlicu u MMA. U Tokiju će nastupiti Slovenac Playbor Bratovž koji se bori s pobjednikom Dreamova Super Hulk turnira Minova Menom. Tu je i bivši UFC-ov prvak u teškoj kategoriji Team Silvia. Maniac će snage odmeriti sa zlatnim olimpijcem iz Pekinga Judašem Satoshijem Ishijem. Inoki Bombaje ne propustite u ponedjeljak 31. prosinca od 8 sati u prijenosu na Fight Channelu. Za svaku kupnju iznad 500 kuna Fight Staff vas daruje Cro Cup Final Fight majicom. Želimo vam čestit Božić i sretnu novu 2013. godinu.